Zadnjih koji sam napravio je 64,10. Znači, idemo u Advantage konto, ukucamo PIN, pogledamo koji voucher želimo od Amazona, ok, 10 € kupi voucher, ukucamo PIN, 13,41. Sad će doći email, evo ga. Pogledamo da je u 30,41 email. Jeste. Kopiramo. Razvučemo tačno do onog koliko je. Ili nije bitno, možemo i obrisati kasnije. Evo, ako se zahvate dvije tačkice, vratimo se u Amazon konto. Idemo konto. Otvorimo na vaš profil, scrollamo dole i ubacimo kod. Rekli smo da imaju one tačkice. Pošto imaju tačkice, znači treba tačkice skloniti. Evo ga. I ihre konto gutgeschrieben. Evo ga, Guthaben 10, bilo je 64, sada je 74. Kraj priče.